Veze između rumunske populacije sa obe strane Dunava su nastavljene čak i u najtežim momentima. Više puta su rumunski vladari sa severa Dunava dolazili u pomoć Rumunima naseljenim između Timoka i Morave. U srednjem veku su izgradili više bogomolja. Jedan od tih vladara je Radu Veliki, koji je vladao između 1496. i 1508. godine i koji je sagradio jednu od najlepših i najpoznatijih crkava u podnožju planine Rtanj. Reč je o crkvi Lapušnja, nedaliko od Krivog Vira. Biserica asta este ctitoria vojvodului Ova Radu cel crkva je Mare. ktitorstvo vojvode Radua Velikog. Sagrađena je početkom 16. veka i veoma je interesantno što neki istoričari, čak i jedan doktor istorije sa naših prostora, Vlah, Rumun, smatraju da je najverovatnije ovde bilo sedište Vlaške episkopije, koja je nekada postojala i obuhvatala je sve Vlahe sa Balkana. Preciznih podataka još nemamo, ali je važno da se zna da je crkva koja je obuhvatala Rumune sa ovih prostora pripadala Rumunskoj pravoslavnoj crkvi koja je imala autonomiju. Najbitniji elementi ove autonomije je to što su se sveštenici birali sa teritorije Rumunije, to jest bili su Rumuni, a ne Grci. Služba se obavljala na rumunskom jeziku. Ova episkopija se zvala Vlaškom episkopijom i bila je pod upravom Vaseljenske patrijaršije. Care am numit-o Episcopia Vlahă, care tot aparținea de Constantinopol. Nalazimo se na gradskom groblju Negotina, pored dva od nekoliko nadgrobnih spomenika i nekoliko kamenih krstova sa starog groblja, koji su stotinama godina odolevali zubu vremena i još su dobro očuvani. Prvi je iz 1874. I ovde na srpskom jeziku piše: ovde počivaju kosti Dumitra Baltacana. Po imenu Dumitru Baltacan vidi se da je bio Rumun, Vlah. Sada u Negotinu postoji porodica Baltacan, samo što je Baltacanović. Astăzi există în Negotin familia a lui Baltățan, numai că e Baltățanović. Skoro 2 veka, počev od 1833. u rumunskim crkvama južno od Dunava, nakon ukidanja službe na rumunskom, služilo se na staroslovenskom jeziku, što je učinilo da uticaj crkve oslabi i da se u selima sačuvaju prastari običaji i rituali. Danas, brigom oca Bojana Aleksandrovića, Rumuni, Vlasi iz Timočke krajine ponovo mogu da se mole u crkvi u kojoj se služba vrši na maternjem jeziku, onako kao i pre skoro 200 godina. Crkva iz sela Malajnica poziva Rumune, Vlahe iz Srbije na molitvu svake nedelje, ali i drugim prazničnim danima.